Diskriminaciju marginalizovanih i manjinskih grupa vršili su i pojedinci institucije. Većina mesta i dalje je nedostupna za osobe sa invaliditetom. Prema nezvaničnim podacima, oko 85% dece sa smetnjama u razvoju nije u obrazovnom sistemu. Diskriminišu se Romi, žene, seksualne manjine. Ključni događaj prethodne godine su usvajanje zakona o zabrani diskriminacije i de facto zabrana povorke ponosa, rečeno je na predstavljanju izveštaja. Danas smo šesti kusur meseci nakon toga što dakle država zabranila povorku ponosa i ne samo da država ništa nije učinila da otkloni sve te uzroke zbog kojih je povorka ponosa zabranjena i nije se održala 20. septembra 2009. godine, već nam država nekako svaki dan šalje poruku da to neće biti moguće ni u nekom skorijem periodu. Pri uručivanju nagrada pojedincima i grupama koje se bore protiv diskriminacije, Borka Pavićević iz Centra za kulturnu dekontaminaciju istakla je da koalicija za borbu protiv diskriminacije insistira da se različitosti ne skrivaju i da svi građani imaju ista prava. Jeste, ja sam lezbika, a pa onda sve pišemo, ne, ona nije lezbika, ona je sasvim u redu. Ja mislim, do onog trenutka kada jeste, ja sam lezbika, pa šta? Da je zato važno da budemo skupa u mnogim stvarima zbog emancipacije prava da jesi ono što jesi i zbog ukidanja društvenog i državnog ulivanja straha zbog nepodobnosti. U kategoriji javna vlast nagradu su dobili tim Ministarstva za rad i socijalnu politiku i državni sekretar u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava Marko Karadžić. Iako nijedno društvo nije imuno na diskriminaciju, ono što krasi demokratsko razvijeno društvo jeste postojanje efikasnog, pravovremenog i profesionalnog sistema zaštite koji će prvenstveno raditi na prevenciji. Nagradu je dobio i Peščanik u kategoriji organizacije civilnog društva i B92 kao mediji koji aktivno promoviše poštovanje ljudskih prava i borbu protiv diskriminacije. Tako je i borba protiv diskriminacije deo naših pogleda na svet i deo svakodnevnog života svih nas koji radimo na B92. Kompanija Telenor nagrađena je u kategoriji biznis sektor, a glumac Nikola Đuričko kao javna ličnost kome je zbog podrške povrci ponosa čak prećeno smrću.